80ak muškaraca uključujući lokalnog zvaničnika i dva prosjedna radnika uhapšeni su u okviru istrage o pedofilima saopšteno je danas iz policije Uhapšeni su muškarci starosne dobi od 30 do više od 60 godina iz raznih društvenih slojeva prenosi agencija France Press Nema tipičnog profila među pedofilima, oni dolaze iz raznih slojeva društva, rekao je policijski zvaničnik Bevan, koji je na čelu operativne jedinice kancelarije za brigu o maloljetnicima unutar sudske policije, koja je vršila koordinaciju operacije. Bevan je naveo da su hapšenja izvršena u 53 od 101 departmana u Francuskoj, a operacija je bez presedana bila usmjerena na profesije u kojima su odrasli u redovnom kontaktu sa djecom. Policije je to omogućilo da uhapse između ostalih dva prosvjetna radnika, nekoliko sportskih trenera i nadzornika iz Centra za djecu sa invaliditetom.